Umrla je glumica iz kultnog filma. Porodica je saopštila tužnu vest. Glumica Shirley Ann Field preminula je u 87. godini. Iza sebe ima brojne uloge, a one istaknute su u filmovima Zabavljač i Alfie. Scenska i filmska zvezda postala je poznata čak 1960. godina nakon uloge u Zabavljaču zajedno sa pokojnim Lorenzom Olivijom, što se smatra njenim najvećim i najboljim ostvarenjem. Porodica glumice saopštila ovu tužnu vest u javnosti. Sa velikom tugom saopštavamo da je Shirley Ann Field mirno preminula u nedelju 10. decembra 2023. godine, okružena porodicom i prijateljima. Pisalo je u saopštenju porodice Shirley Ann Field.